Učesnici smotre kulturno-umetničkog stvaralaštva penzionera okruga Zaječar i Bor, praćeni Bleh orkestrom, prošetali su ulicama Knjaževca. Bilo je to više od dobrodošlice na višečasovnu priredbu tokom koje su oni, koji pripadaju trećem dobu života, pokazali kako u gradovima Timočke krajine neguju pesmu, igru ili pokret. Na otvaranju reč organizatora i domaćina. Svaka naša smotra stvaralaštva još više zbližava ljude, budi u njima nove ideje, inicijative, kreativnost i prenosi pozitivne vibracije među ljudima. Danas je zaista predivan dan, puno je sunca, raspoloženje vidim dobro i ja sam zaista zbog toga sretna jer volim da učestvujem u svim manifestacijama koje ovaj grad čine još lepšim i boljim. Vi svakako tome puno doprinosite i ja vam se zahvaljujem zbog toga. Radomir Veljković, predsjednik Udruženja penzionera Knjaževca, podsjeća da život penzionera nije ni lak, ni jednostavan. Penzionera u Knjaževcu ima preko 10.600, a pošto stanovnika ima nešto preko 30.000, znači 1/3 populacije u opštini Knjaževac čine penzioneri. Inače, penzioneri knjaževački su sa prosečnim penzijama negde na dnu Srbije, jer je industrija i ekonomija opštine Knjaževac spadala u takozvanu grupu niskoakumulativnih industrija i tu su male osnovice, pa su i penzije relativno niske u odnosu na druga neka područja, ali bez obzira na to, prosečna knjaževačka porodica prema statistici ima 2,7 člana, što znači da svaka porodica ima jednog penzionera kao člana, ali je srećna ona koja ga ima. Za mnoge je druženje u penzionerskim klubovima i kulturno-umetničkim društvima svojevrsni je beg od ponekad sumorne stvarnosti. Ja se i ne osjećam penzionerom, bez obzira što sam već 7 godina penzioner. Ovo je jedno iskustvo koje bi preporučio svakom penzioneru koji ode da ne traći uzalud vreme, nego da uvek nađe neku zanimljivost neku, da se ne priključi nekoj organizaciji, da bude aktivan i dalje. Školujem ćerku, još ćerka mi je na fakultetu i ovo nam dođe kao melem na ranu, naše druženje sa penzionerima, odlaženje u raznim mestima, idemo, učestvujemo u folkloru, učestvujemo ovako na druženju, igramo, pevamo, veselimo se i onda zaboravimo sve probleme koje imamo kod kuće. Smotra kulturno-umetničkog stvaralaštva, kojoj je Knjaževac domaćin po treći put, okupila je preko 350 penzionera iz Zaječarskog i Borskog okruga, te goste iz Leskovca, Niša i Belogračika.